Predrag i Milena Mirković sa njihovo šestoro djece već duži vremenski period žive u izuzetno lošim uslovima. U maloj kući koja se može okarakterisati kao jedna prostorija, nastoje da budu optimisti i pored nezavidne situacije. Krovna konstrukcija je loša, što posebno dolazi do izražaja u kišnim danima, a ni izolacija nije mnogo bolja. Kao sami što vidite, nas je u porodici ovdje 20 kvadrata osmoro, znači bez kupatila, bez sobe, ovo vlaži, evo kao što ste vidjeli, teški su uslovi, tako i radi djece mi je, da mi je djecu malo skloniti, da im bide suvo i tako. Najstarije dijete ide u peti razred osnovne škole, dok najmlađa članica porodice još nema 2 godine. Sa tolikim brojem članova, dodaje Mirković, najveći problem predstavlja hrana. Najviše fali što se tiče hrane, znači to je familija velika, to socijalno je malo, 130 eura, znači s kraja, eto, odnem ovako neđe poneđe, zaradim tu dnevnicu. Dvije, sve zavisi kako pokaže vrijeme i ko zovne. Predrag ne preza od rada. Po pozivu radi sve od građevinskih do baštovanskih poslova u želji da svojim najbližim obezbijedi egzistenciju. Na sreću, postoje ljudi sa željom da u tome i pomognu. Imao sam sad jednog sponzora. Uplaćivam je godinu dana djeci po 50 eura. Njemu da se čisto zahvali. Crveni mi je krš donira mnogo i mnogo stvari što se nijesam od njih nadao. Zahvaljujem se Ani kao direktoru, zahvaljujem se i Rašu Jarediću i Rašu Dragniću koji su mi pomogli u najtežu situaciju kad mi je najviše potrebno bilo. Ipak, u Crvenom krstu smatraju da je u pitanju jednokratna pomoć, kao i da institucije trebaju da se uključe u rješavanje problema. Njima treba potpuno drugi vid da im se riješi stambeno pitanje, da ta djeca kojih je šestoro i dvoje odraslih nemaju elementarne uslove za život, za učenje i tako. Ovim putem bi uputio javni apel pojedincima, institucijama sistema kao i opštini Nikšić da se malo pozabavimo svi da toj porodici pomognemo jer ipak su oni naši kao što smo i mi njihovi. Kako nam je rečeno, dok se stambeno pitanje i ostali problemi ne riješe u potpunosti, Crveni krst će biti redovan gost u domaćinstvu Mirkovića.